Zbog nastavka radova na rekonstrukciji, revitalizaciji i dogradnji hidroelektrane pod gradom, Elektroprivreda Srbije ponovo sa gradskom veću Užica obratila sa zahtevom da se izbrisne kupalište Gradska plaža. Kako je kupališna sezona pri kraju, već je donelo odluku da izađe u susret ovom zahtevu i da se sutra podignu ustave na Gradskoj plaži. Dakle, radi se o sredstvima Evropske banke za obnovu i razvoj, radi se o Elektroprivredi Srbije. Jednostavno, mi nismo imali mogućnosti, sve to došlo sa viših instanci, kao što znate, da i ovoga puta izađemo u susret i da zbog rokova koji su kratki, kako oni kažu, ispustimo ponovo plažu. Mislimo da je sada kraj sezone i da nije problematično kao što je bilo krajem juna, tako da će se od sutra početi ispuštanje 5. septembra brane i praktično će biti brana stalno ispražnjena, odnosno akumulacija jezera ispražnjena. Treba reći da je ostavljena mogućnost gradu da proceni da li postoji potreba da se akumulacija napuni u periodu od 5. do 15. oktobra tokom obeležavanja dana grada. Inače, ovom rekonstrukcijom, objašnjava Kostić, hidroelektrana pod gradom biće stavljena u funkciju, što do sada nije bio slučaj. Elektrana pod gradom je radila povremeno, nekada je radila samo kad dođu turističke grupe i tako dalje, a sada se pravi jedan novi agregat koji je snage 300 kW, u drugom delu, u donjem delu elektrane, i taj agregat će stalno da radi. A ovi agregati koji su iz 1900. godine ostaju kao muzejski eksponati i radit će samo u onim slučajima kada dolaze turističke grupe, kada je, da kažem, poseta nekih stranih delegacija itd. Ovaj projekat Elektroprivrede Srbije, koji se finansira sredstvima Evropske banke za obnovu i razvoj, podrazumeva rekonstrukciju 13 malih hidroelektrana i izgradnju dve nove, a sve su u državnom vlasništvu. Pored hidroelektrane pod gradom u Užicu je rekonstruisana i hidroelektrana u Turici, gde su ugrađena dva nova agregata po 188 kW i ona će za 20 dana biti stavljena u funkciju, dok se proizvodnja električne energije iz hidroelektrane na plaži očekuje naredne 2019. godine.